نستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فقد ترك أمته على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها بعد إلا حالك، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسزاهل الله سبحانه وتعالى وشمو دونلي صلوات السلام na našeg posljednjeg poslanika, Allahovog miljenika, odabranika, Muhammeda sallallahu alihi wasallam, na njegovu čistu i časnu porodicu, na njegove vrle i vjerne ashabe. Poštovne sestre, salamu alikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Postoji jedna velika istina koja se nama sa vremenom pretvorila u poštapalicu, a to je riječ o paroli na putu do uspjeha držimo se Kur'ana i sunneta. Ovo je stvarno jedan veličanstveni princip, ovo je stvarno jedna veličanstvena parola, ali kao i svaka parola, ona vremenom gubi na suštinsko značenje, ljudi počnu da se udaljavaju od nje, koristeći je samo onda kad treba da upahnu u oko svoje neistomišljenike. Na putu do uspjeha držimo se Kur'ana i sunneta. To je na kraj krajeva jedini način uspjeha na oba svijeta. I čak kažemo da je to jedini način ispravnog uspjeha na dunjaluku. Jer čovjek može postići dunjalučke uspjehe, može postići određena dunjalučka ostvarenja i bez toga da se pridržava principa Kur'ana i sunneta. Ali jedini ispravni, trajni, postojeni način uspjeha na dunjaluku i jedini način uspjeha na ahiretu jeste slijedjenje Kur'ana i sunneta. Međutim, Kur'an i sunnet su opširni izvori. To su izvori, to je sadržina koja je prepuna propisa, koja je prepuna upozorenja, i te propise i ta upozorenja trebamo jedno po jedno aktualizirati, jedno po jedno naučiti, primijeniti, a zatim se redovno podsjećati, zatim se redovno na to podsjećati. Mi smo za večeras odlučili da aktualiziramo jedan princip islama kojeg trebamo primijeniti kako bi postigli uspjeh dunjaluka i kako bi uspjeli da postignemo uspjeh ahireta. Od majke vjernika radijallahu ta'ala anha prenosi se da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: inna Allahe ta'ala yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqine. Doista Allah voli ako neko od vas radi određeni posao da ga upotpuni. Doista Allah voli ako neko od vas radi određeni posao da ga upotpuni. Ovu predaju bilježi Ebu Ja'la u svome Musnedu i kao što vidite to je od hadijskih, sporednih hadijskih zbirki. Tako da oko vjerodostojnosti samog hadisa postoji razilaženje kod hadijskih eksperata. Ima onih koji su ga ocijenili dobrim, ali i onih koji su ga ocijenili slabim. Međutim, samo značenje hadisa je ispravno. Slično značenje nalazimo u hadisu kod Muslima od Šeddade ibn Eusa, da je naš poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao: doista je Allah propisao lijepo ponašanje,
doista je Allah propisao ihsan u svemu. Pa ako koljete stoku, u tome pristupite sa ihsanom. I do kraja hadisa, ovaj hadis je kod imama Muslima, i imam Nevevi ga je uvrstio u 40 najjezgrovitijih hadisa od svih hadisa našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Znači, kod ovog hadisa, kod Muslima, spominje se da kod dijela propisan ihsan, a to je to dobročudnost, to je lijepo ponašanje prilikom činjenja dobrih djela, i naravno ihsan je opširnije od itkana, odnosno od upotpunjavanja koje se spominje u hadisu da Ajše kod Ebu Ja'le u njegovom usledu, i onog u stvari čega mi želimo da se dotaknemo u ovom predavanju, upotpunjavanje naših dobrih djela, upotpunjavanje dobrih djela kao osobina vjernika, kao način postizanja uspjeha na dunjaluku i na ahiretu. Hadis kaže doista Allah voli. U početku hadisa se pominje jedno od Allahovih svojstava, a to je da Allah voli. I ovo se odnosi na ljubav prema radnji, koja vodi ostvarenju ljubavi prema počiniocu radnje. Ti radiš posao koji Allah voli, pa onda zbog toga Allah i tebe zavoli. Kao onog, kao osobu koja izvršava ono što je gospodar svjetova naredio, odnosno ona osoba koja izvršava ono što gospodar svjetova voli. Postizanje Allahove ljubavi slijedi poslije njegovog subhanahu wa ta'ala zadovoljstva. Znači da je Allah zadovoljan da izvršavamo određenu radnju koju on voli. On je zadovoljan da izvršavamo radnju koju on subhanahu wa ta'ala voli. On voli tu radnju, to vodi ljubavi prema onome koji izvršava tu radnju. Mnogo je načina kako se postiže Allahova ljubav. Na prvom mjestu jeste slijedeње poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I koliko god ova teza, ova tačka, ova opet da kažem parola, bila izlizana u raznim zloupotrebama, u raznim našim svađama i prepirkama, ipak uvijek mi je nanovo drago i zadovoljstvo kad je izgovorim. Naša obaveza slijedeња poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Koliko god mi to degradirali, koliko god mi obrukali islam, obrukali muslimane svojom površnošću, ipak je to vrijednost koja ostaje i kojoj se vraćamo. Postupamo onako kako je on postupao. Izbjegavamo ono što je on izbjegavao i ne inoviramo u ovu našu vjeru ništa. Postupamo kako je on postupao, izbjegavamo sve ono što je on izbjegavao ne sprovodimo inovacije, ne inoviramo u ovu našu vjeru ništa. Gospodar svjetova je u suri Alu Imran rekao, reci, ako Allaha volite, mene slijedite, i vas će Allah zavoljeti i grijehe vam oprostiti. Ukoliko želimo da Allah nas zavoli i ukoliko želimo da pokažemo našu ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, onda moramo slijediti našeg poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Allah prašta i samilostan je. Od načina, pored slijedeње poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, znači slijedeње Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, vodi Allahovoj ljubavi. Bogobojaznost je od stvari koje vode Allahovoj ljubavi. Inna Allahe yuhibbu muttaqin, kako kaže gospodar svjetova
u suri Alu Imran u 76. ajetu i na mnogim drugim mjestima. I na mnogim drugim mjestima. Allah doista voli bogobojazne. Allah doista voli bogobojazne. Šejh Muhammed ibn Salih al-Uthaymin rahmetullahi ta'ala alihi tretirao je pitanje pojma bogobojaznosti u Kur'anu, tako je zaključio da se u Kur'anu pominje 64 različite koristi bogobojaznosti. U Kur'anu, u časnom Kur'anu se spominje 64 različite koristi bogobojaznosti. Pa da je jedna dovoljna je. A on je pronašao, čitao je hatmu, čitao je Kur'an, vodeći računa na pojam bogobojaznosti. Pa gdje god je naišao pojam bogobojaznosti, taj ajet je prepisivao sebi posebno, a onda iz ajeta izvlačio korist za bogobojaznost. I došao je do zaključka da se u Kur'anu spominje 64 različite koristi bogobojaznosti. I 117 ukoliko uračunamo ponavljanje. Na 117 mjesta gospodar svjetova spominje korist bogobojaznosti, s tim što se određene te bogobojaznosti koristi ponavljaju na više mjesta. I ovo je zadivljujuće, ovo je fascinantno. Ovakav način čitanja hatme, ovakav način čitanja Kur'ana je nešto što je prelijepo. Svaki put istražujući novu temu, tako da bi Kur'an u stvari svaki put imali novi doživljaj, prilikom čitanja Allahove riječi. Bogobojaznost. Neki su rekli da je bogobojaznost pokoravanje Allahu pomoću svjetla od Allaha, nadajući se Allahovoj nagradi. I da ostavimo griješenje pomoću svjetla od Allaha, bojeći se Allahove kazne. I šejh ibn Usejmin spominje u svom uvodu da je ovo možda i među najljepšim definicijama šta je to bogobojaznost. Istražujući, našli smo da je to riječ Talqa ibn Habiba, rahmetullahi ta'ala alejhi, Talqa ibn Habib, da je ovako opisuje. Gledajte koliko je ovdje jezgrovitosti. Bogobojaznost je da se pokorimo Allahu, ali znajući da smo se pokorili Allahu uz pomoć svjetla od Allaha. Allah nas je u tome pomogao. Mi ne bismo to mogli sami. I na kraj krajeva da očekujemo nagradu zbog pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. I ovo je jako važno. Pokornost, znajući da je to Allahovo svjetlo, da je to Allahov dar nama, očekujući da će nas gospodar svjetova nagraditi i da je to ostavljanje griješenja, opet znajući da je to svjetlo, da je to dar od Allaha, bojeći se Allahove kazne. Znači, slijeđenje poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam i bogobojaznost, to su stvari koje vode Allahovoj ljubavi. Dobroćudnost, odnosno ihsan. Kako kaže gospodar svjetova, i to na više različitih mjesta, spominje se na 5 različitih mjesta u Kur'anu da dolazi isti ajet, ponavlja se isti ajet, Allah doista voli one koji dobra djela čine. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah doista voli one koji dobra djela čine, i ovo, iako izraz isti, naši prevodioci to malo kažu, kojim drugima dobra djela čine, koji uopšteno dobra djela čine. I spominje se najprije u suri Al-Baqare, zatim na 2 mjesta u suri Al-Imran i na 2 mjesta u suri Al-Ma'ide. Doista Allah voli one koji dobra djela čine, odnosno doista Allah voli dobroćudne, odnosno Allah doista voli one koji primjenjuju ihsan. Dokaza i pojašnjenja na ovu temu je puno. Između ostalog i hadis koji smo spomenuli da je kod muslima i kojeg imam Nevevi uvrstio u svojih 40 hadisa, da Allah doista propisao ihsan, to dobročinstvo, dobroćudnost, to lijepo ponašanje u svemu. Pa kaže, ako koljete stoku, tome pristupite sa ihsanom na najljepši način, sa oštrim nožem, ne pokazujući to životinji, ne izlažući životinju
sceni klanja druge životinje i slično stvari. Znači sve se to mora uzeti u obzir prilikom jedne okrutne radnje, koja se zove klanje životinja, a šta je onda, kako je to onda u drugim stvarima. Znači ovdje se spominje najukrutnije stvari da moramo biti imati pri sebi ihsana, dobroćudnosti, a kako li je onda u onim drugim stvarima našeg života. Šejh Abdurrahman Sadi pojašnjava da se ovdje u tu dobroćudnost, u taj ihsan, ubraja svaki vid i svaki način dobroćudnosti, upotrebu svakog resursa radi koristi ljudima, bilo da je riječ o imetku, bilo da je riječ o položaju, bilo da je riječ o našoj preporuci ili slično tome. Ovaj ihsan upotpunjavanje dobrih djela, odnosno ovaj ihsan dobroćudnosti, podrazumijeva čak i dobroćudnost u naređivanju dobra i sprječavanju zla. Nije to da izdominiramo nad nekim, da ga uvrijedimo, da ga omalovažimo, već je to način kako da ga uputimo prema hajru, kako da mu ukažemo prema hajru preko koje će ga gospodar svjetova uputiti i sačuvati džehennemske vatre. Ovaj ihsan podrazumijeva podjelu korisnog znanja, da čovjek oko sebe širi korisnu, upotrebljivu informaciju, Mi danas smo prepuni informacija koje ne možemo da upotrijebimo. One su nam u potpunosti beskorisne. Zatim, izvršavanje potreba ljudi, i to podrazumijeva ihsan, uklanjanjem neprijatnosti koje ljudi imaju ili ostvarivanjem njihovih potreba. Ovaj ihsan, ova dobroćudnost, ovaj činjenje dobrih djela podrazumijeva obilazak bolesnika, podrazumijeva čak i prisustvo muslimanskim dženazama. Znači od kompletan život drugih ljudi da pratimo i da im budemo od koristi čak i poslije smrti. Tako da je ovaj ihsan, on je stvarno slojevit, višestran, ali s druge strane, on je vrhunac islama. Vi znate u hadisu Džibrilovom, drugi hadis kod imama Nevovije, kada je došao Džibril i pitao šta je to islam, šta je to iman, šta je to ihsan. To su te tri kategorije. Mi najprije uđemo u islam, zatim kada steknemo tu vjersku praksu, kada se ustabilimo u pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala, dolazi iman, pa kada zaživimo taj iman, kad se on usadi u naše srca, mi onda dosežemo ihsan, a muhsina je malo. Muhsina je najmanja kategorija među muslimanima su muhsini. Tako da imamo slijeđenje poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, imamo bogobojaznost, imamo dobroćudnost, odnosno činjenje dobrih djela, odnosno ihsan, a četvrta stvar koja vodi Allahovoj subhanahu wa ta'ala ljubavi jeste čistoća. Allah voli one koji se čiste, i ovaj ajet, ova yuhibbul mutatahirin, nalazimo u suri Al-Baqara 222. ajet i nalazimo u suri Tauba 108. ajet. Allah voli one koji se čiste. Dvije su vrste čistoće. Unutrašnja i spoljašnja, nevidljiva i vidljiva, mada i nevidljiva se vidi. Ona unutrašnja, ona mora se vidjeti, mora isplivati. I čistoća i prljavština. Prva čistoća, ta unutrašnja, je ostavljanje grijeha i raznih nevaljaština. Ukoliko ostavimo grijehe i razne nevaljaštine, postižemo unutrašnju čistoću. A druga je uklanjanje tjelesnih nečistoća. I volio bih da skrenem pažnju na jedan segment vaše svakodnevnice koju nemojte zanemariti, pretvorite to i u pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Kod nas u našoj tradiciji bošnjačkoj i generalno je to ono što zbog vaše uloge društvene, vi ste osobe koje su više vezane za kućni ambijent, za unutrašnje kućne poslove koje podrazumijevaju definitivno i
i higijenu. Nemojte zaboraviti da prilikom postizanja kućni, ostvarivanje kućnih poslova, izvršavanjem kućnih poslova, postizanjem higijene kućne, da je to bude radi Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah voli one koji se čiste. Allah voli one koji se čiste. Rekli smo da je ovdje dva stepena, dvije vrste. Unutrašnja vrsta je važnija, ali ne znači da ova spoljašnja nije važna. Ne znači da ova spoljašnja nije važna. Prilikom vaših kućnih poslova, raznih čišćenja i pranja, budite svjesni da radite posao koji Allah voli. Koji Allah voli. Kao što ja kad razmišljam, kad stanem u red da platim struju, da platim vodu, koliko god bio dug red ili koliko god se ljudi oko mene srkletili, pokušavam da smirim svoje srce razmišljajući o tome kako sam došao da izvršim nešto što Allah voli, da obezbijedim vodu i struju svojim članovima porodice kako bi lakše izvršavali svoje dunjalučke obaveze, kako bi lakše izvršavali svoje pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala i postizali razni vid dunjalučkih uspjeha od učenja, čitanja i slično tome. S obzirom da je djelo koje Allah voli, s obzirom da je djelo koje vi izvršavate u svojoj svakodnevnici, više nego što to rade muškarci, nemojte sebe uskratiti ispravnog, čistog nijeta. Mi postižemo Allahovu subhanahu wa ta'ala ljubav pokajanjem, teobom, ukoliko se budemo redovno Allahu subhanahu wa ta'ala kajali, jer Allah voli pokajnike i Allah voli one koji se mnogo, mnogo čiste. Allah voli pokajnike i Allah voli one koji se mnogo čiste. Naravno, pokajanje ima uslove i ovi uslovi se moraju ispuniti da bi samo pokajanje bilo priznato. I ti uslovi vam nisu skriveni. Ukoliko se želimo pokajati za neku nevaljaštinu, za neko loše djelo, moramo ga odmah ostaviti. Zatim moramo osjećati kajanje zbog učinjenog sa namjerom da mu se nikad ne vratimo. Zatim moramo osjećati žaljenje zbog onoga što smo uradili, uz strah da će, šta će Allah zbog onog što smo uradili uraditi sa nama. Šta će Allah zbog onoga što smo uradili uraditi sa nama. Nadam se da u ženskoj populaciji, u ženskim safovima to manje prisutno, ali moram s vama da podijelim jedno veliko razočarenje unutar muškog safa, naravno nadajući se da nećete to upotrijebiti protiv muškaraca i izgraditi ružno mišljenje o njima. S obzirom da imamo dio populacije koji nisu konstantno bili pokorni Allahu subhanahu wa ta'ala, imamo dio u našim safovima, u našim džamijama, populacije koji su određen dio života i to tog mladog perioda svog života kad je čovjek još više izložen nekim željama i strastima, provelo se u nepokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Allaha molim da oprosti. Međutim, kada razgovaramo sa tim muslimanima, kada se dotaknu tog perioda svoga života, nerijetko se može vidjeti da im zacakle oči od neke radosti kako su oni u tom periodu bili nešto, misleći da su oni na taj način bili neke face, da su imali neka ostvarenja, da je neko zbog toga poštovao ili slično tome, sa kojim ponosom možete čuti da čovjek prepričava ružan period njegovog života. To definitivno nije teoba. Ja vam garantujem da to nije pokajanje. Taj čovjek uopšte ne osjeća strah šta će Allah učiniti sa njim. On čisto sebi je garantovao da mu je gospodar svjetova oprostio. Da Allah prašta pokajanje, ali onoga ko se iskreno pokaje, imal iko da mi smije garantovati da se iskreno pokajao? Uvijek postoji ta sumnja koliko tu postoji iskrenosti, a koliko tu postoji prinude. Više mi zajednica ne dozvoljava, više mi porodica ne dozvoljava i slično. Potrošio sam sve moguće kredite u zajednici i moram da se popravlja, moram da mijenjam svoje navike. Ili je stvarno iskreno pokajanje
uz strah, žaljenje i strah, šta će Allah učiniti sa grijehom i kakve ćemo imati posljedice zbog grijeha kojeg smo počinili. I naravno, od uslova pokajanja, ono što spominju islamski učenjaci, jeste nadoknada onima kojima je tokom grijeha učinjena nepravda, ukoliko taj naš grijeh obuhvata da smo nekom nešto uskratili, oteli, uništili, upropastili, ogibetili, ušli u hak materijalni ili po pitanju časti, to se mora izmiriti. Naravno, ukoliko smo nekog gibetili, nije rješenje da mu to saopštimo, već je rješenje da se pokajemo, da to ostavimo u onim krugovima gdje smo ružno o njemu govorili, da počnemo lijepo govoriti, da kažemo ja sam pogriješio po pitanju te osobe. Spominjao sam ga u ružnom kontekstu, a sad sam shvatio da on to ne zaslužuje, da je to jedna fina osoba, pa onda da spomenemo lijepe stvari iz njegovog života, ne bili izbalansirali, ne bili nadoknadili, ne bili ispravili, da dovimo za tu osobu. To su načini kako bi mogli da namirimo ukoliko je riječ o gibetu. Doista je Allah propisao lijepo ponašanje u svemu. Doista je Allah propisao lijepo ponašanje u svemu. Ili u hadisu kod Ebu Jale, doista Allah voli kada neko od vas izvršava određeno djelo, da ga upotpuni. Ovaj hadis, doista Allah voli kada neko izvršava određeno djelo da ga upotpuni, podstiče na dvije stvari. Prva stvar jeste na rad i na bavljenje nečim. Doista Allah voli kada se neko od vas bavi određenom stvari. Ova rečenica nas podstiče da se nečim bavimo. Omer ibn al-Hatab radijallahu ta'ala anhu kaže: nekada upoznam osobu koja mi se svidi, na mene ostavi jako lijep trag, pozitivan trag, pa se raspitam o njegovom zanimanju i saznam da ne radi ništa, te mi padne u mojim očima. Omer radijallahu ta'ala anhu bio dunjalučar. Doista, upoznam osobu koja mi se svidi, pa se o njemu raspitam i saznam da se ničim ne bavi, pa mi padne u mojim očima. Ovo je drugi pravedni halifa, Omer ibn Khattab radijallahu ta'ala anhu, koji insistira na tome da se muslimani nečem bave. I govorio je omladini: ne volim da vas vidim sebehlelen, ne volim da vas vidim u besposlici, ne volim da vas vidim u besposlici. U našem vremenu tog izvlačenja žene u javni prostor, izlaganja tom javnom nekom životu, i očekuje se, insistira se i da žena ima javnu ulogu i da ima neki javni posao, i ne želim o tome da govorim, ne želim o tome to da tretiram. Svak će za sebe odgovarati pred gospodarom svjetova. Definitivno da ima puno poslova u javnom sektoru gdje se ženska osoba može sačuvati grijeha, gdje se ženska osoba može sačuvati grijeha. Ali, žao mi je s druge strane, što je uloga domaćice i uloga majke omalovažena. To više nije vrijednost. Osobi bude stid da kaže: moja je uloga domaćice, znači na meni počiva kuća, i da kaže osoba: moja je uloga majke, ja odgajam djecu, ja odgajam sljedeću generaciju žitelja ove države, žitelja ove države, sljedeću generaciju umeta. Znači, ne želim da govorim o tome je li dozvoljeno ili nije dozvoljeno baviti se drugim poslovima. Želim da kažem da je sramota da omalovažavamo ulogu domaćice i ulogu majke. Domaćice i ulogu majke. To je veličanstvena uloga. Za nas je normalno da ženska osoba radi kao sekretarica,
kod direktora praveći mu kahvu svako jutro, ali je poniženje kad se od nje očekuje da svom suprugu svako jutro napravi kahvu ili slično tome. Znači ovdje sam, to mi je profesionalna obaveza, a ovdje ne znam kako bi to nazvao. Ne znam kako bi to nazvao. Volio bi u našim očima da se to promijeni. Volio bi da kod nas to bude vrijednost. Da kod nas to bude vrijednost. A s druge strane, da osoba koja sebe vidi u ulozi majke ili ulozi domaćice, da taj posao doživi maksimalno profesionalno, da ga upotpuni, zato što Allah voli, ukoliko si se opredijelila za taj posao, ukoliko si se opredijelila za tu ulogu, Allah voli da to upotpuniš, Allah voli da to upotpuniš. Tako da nas ovaj hadis uči da Allah voli da se nečim bavimo, da se nečim zanimamo, da nečemu radimo, a s druge strane da upotpunjavamo posao kojim se bavimo. Jer je ulema skrenula pažnju da je učinak posla, da je bericet posla, da je Božja Allahova pomoć u poslu, ona biva shodno načinu kojim se obavlja. Što je posao potpuniji, što je posao kompletniji i završen, on je i potpomognutiji, on je i priznatiji. Viša je pomoć Allaha subhanahu wa ta'ala i priznatije je kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Dobra djela se različito nagrađuju i različite berekete od Allaha dobijaju. Što smo u poslu iskreniji i što smo u poslu posvećeniji, to smo nagrađeniji i uspješniji. To smo nagrađeniji od gospodara svjetova i uspješniji. Potpunost je Allahovo svojstvo, a upotpunjavanje djela vodi divljenju savršenom. Divljenje savršenom. Koliko puta zbog upotpunjenog djela čujete ljude kako zikri i kažu maša Allah. Allaha spominju zato što je neko upotpunio dobra djela. Kad neko upotpuni svoj moral, maša Allah, kako je dobar. Kad neko upotpuni učenje Kur'ana, kaže maša Allah, kako uči Kur'an. Upotpunjavanje naših dobrih djela, mi podstičemo na divljenje onome koji je savršen. I pogledajte kad pojedinačno govorimo uopšteno upotpunjavanje. Pojedinačno upotpunjavanje abdesta prilikom teških uslova, kako je došlo hadisom. Posebna važnost, posebna vrijednost, upotpunjavanje abdesta u teškim uslovima. Zatim, upotpunjavanje bračnih obaveza, upotpunjavanje bračne intime. Također je došlo hadisom našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam. I na kraj krajeva, ono što se u ovoj organizaciji, u Bistrom izvoru, što je vaša specijalnost, ono u čemu se vi specijalizirate, upotpunjavanje u lijepom učenju Kur'ana, upotpunjavanju tedžvidskom učenju Kur'ana, koji u osnovi fard kifaje, koji je odnosno fard kifaje. Zajednica mora imati, šira muslimanska zajednica, mora imati skupinu koja će se specijalizirati po pitanju učenja Kur'ana. Vi ste u Sarajevu, ste vi jedna od tih skupina, od mnogobrojnih muslimanki, od mnogobrojnih muslimana generalno. Vi ste iskoračili i rekli mi hoćemo da se posvetimo preciznom, potpunom učenju Kur'ana. Tako da je to velika blagodat. Vaše postojanje, vaš angažman je velika blagodat za kompletnu muslimansku zajednicu. Za kompletnu muslimansku zajednicu, jer smo svjesni da na taj način poboljšavate naš standard i na kraj krajeva skidate obavezu sa mnogih drugih. Upotpunjavanje hakka tilaveti, kad kaže gospodar svjetova u suri Al-Baqara 121. ajetu, kako to on, da se s pravom, da se s potpunošću, da se sa istinski Kur'an uči, ili uratil Kur'ane tertila u suri Al-Muzzammil, kako kaže gospodar svjetova, da se sa tertilom
uči Kur'an i vi znate da Ali ibn Abi Talib radijallahu ta'ala rekao i spomenuo je da to tejvidul huruf, odnosno meharidul huruf, marifetul vukuf, da je to precizno izgovaranje harfova iz svog ishodišta i da je to stajanje na adekvatnom mjestu, stajanje na adekvatnom mjestu. Znate da je naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kod Ebu Davuda hadis koji je zabilježen da je rekao zayyinul Qur'ane bi aswatikum, ka vi uljepšajte Kur'an vašim glasovima, vi uljepšajte Kur'an vašim glasovima. Zamislite Allahov govor da uljepšamo preciznim, potpunim, lijepim učenjem Kur'ana, pa imali šta ljepše od toga. Generalno činjenje dobrih djela, generalno činjenje djela koje vode Allahovoj subhanahu wa ta'ala ljubavi, posebno primjenjujući u životu upotpunjavanje dobrih djela koje vode Allahu, zato što to vodi Allahovoj ljubavi, zato što to vodi beričetu od Allaha, zato što to vodi nagradi od Allaha subhanahu wa ta'ala. I posebno u tom upotpunjavanju dobrih djela apelirao bi na vas da imate u svojoj svijesti lijepo, precizno, posvećeno učenje Kur'ana, za što ste se u svojim životima i opredijelili, molići Allaha subhanahu wa ta'ala da vas na tom putu učvrsti, da vas na tom putu pomogne i da vas ako Bog da na tom putu i nagradi, jer Allah voli da svoje robe obilato nagradi. Allah vas nagradio zbog vašeg prisustva, Allah vas nagradio zbog prostora koji ste mi dali, povjerenje koje ste prema meni pokazali, moleći Allaha subhanahu wa ta'ala da ove riječi budu dokaz za nas, nikako protiv nas na sudnjime danu. Ja se nadam da ćemo i u naredne dvije sedmice u ovom terminu imati priliku da progovorimo nešto o nekim, da progovorimo nešto o nekim poukama, o nekim propisima islama koji će nam olakšati da postignemo uspjeh na oba svijeta. Subhanike Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk, wal 'asri. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين